Dok ljudi iz većine profesija na posao čekaju godinama, pa čak i decenijama, inženjeri iz oblasti informativnih tehnologija gotovo da ne znaju šta znači biti na birovu rada. Hoću da naglasim da se ovog momenta IT industrija je trenutno najbolji poslodavac u Srbiji, verovatno, ali da to želimo da ispričamo da to nisu samo programeri, već su to i modelari, animatori, grafički dizajneri, ljudi koji umeju da obrade fotografiju, ljudi koji umeju da obrade video materijal, audio materijal i tako dalje, da se to sve pada pod neku vrstu multimedije i da to neko ipak treba da škole ljude koji će to da rade u budućnosti. Predavanje iz ove perspektivne oblasti održano je u Nišu u okviru pete po redu manifestacije Bekstvo u organizaciji Bauka. Kruna takozvanog Bauk meseca u Nišu biće tradicionalno Bekstvo u prirodu koje se održava 5. jula. Bekstvo u prirodu, celodnevni program, stand-up popodne, rikijen radionice, 15 sati muzičkog programa na dve festivalske bine, kao i svake godine veliki broj domaćih i stranih izvođača i velika proslava petogodišnjica. Organizatori također najavljuju i manifestaciju za ljubitelje skateboardova koja će se 28. juna održati u Niškom skateparku. Reč je o takmičenju u ovoj disciplini koji će prisustvovati i Rope Skate Team iz Beograda koji je pripremio i atraktivne nagrade za najbolje vozače.